Priča o igračkama. Predstava. Andyjeve igračke brzo su se navikle na svoj novi dom u sobi djevojčice Bonnie. Svi su bili tako ljubazni i prijateljski raspoloženi, ali mnogi se još uvijek nisu stigli upoznati. Jednoga se jutra lutkica Luči dosjeti kako pomoći svima da se zbliže. Organizirajmo nastupe u kojima ćemo predstaviti svoje super talente, predloži igračkama. Kakva krasna zamisao, oduševi se jež, gospodin Bodljoslav. Baz svjetlosni najprije pokuša žonglirati zrnima graška, a onda prijeđe na karate zahvate. Hi-ja! Hi-ja! Iako su obje točke bile dobre, Baz nije bio siguran da će uspjeti zadiviti kaubojku Jessie. Možda bi se mogao pridružiti drugim igračkama. Baz primijeti da gospodin Bodljoslav i izvanzemaljci uvježbavaju kazališnu predstavu. Tada se sjeti da Jessie obožava kazalište. Gospodin Bodljoslav ga pozdravi. Radimo klasik, Romeo i Julija. Savršeno, odgovori Baz. Siguran sam da bi bio sjajan Romeo. Žao mi je, gospon svjetlosni, odgovori gospodin Bodljoslav. Bojim se da nam je ostala još samo uloga Julijine majke. Baz uzdahne. Nije baš razmišljao da će karijeru započeti glumeći nečiju mamu. Nakon nekoliko minuta Jessie se popne na pozornicu. Bila je nestrpljiva da najavi početak predstave. Baze, jesi li spreman? Upita ga. Jedva čekam vidjeti što si pripremio. Baz pretrne. Ja... Promuca nervozno, još uvijek nesiguran što će izvesti. Igračke uključe glazbu, sobu ispuni zarazna melodija, najavivši početak nastupa. Iznenada se Bazove noge počnu trzati. Odmah mu zatim i ruke polete uvis, a kukovi se počnu gibati. Zrna graška otkotrljala su se kad je Baz počeo lupkati stopalima i mahati rukama. Svemirski ranger bio izvan kontrole. Njegovi su se pokreti pretvorili u plesne korake, a noge su ga same nosile. Baz doplaše do Jessie, zavrti ju i nagne. Ja ne znam što mi je bilo. Ispriča se on pocrvenjevši. Jessie se nasmiši. Točno je znala što se zbilo. Glazba je Baza prebacila na španjolski program rada. U redu je, šapne ona. Samo se prepusti. Ranger se stidljivo osmihne. Zausti on. Bili plesala sa mnom. Jessie klimne pa dopusti Bazu da ju povede. Plesali su po čitavoj sobi, ne skidajući osmijeh s lica. Njihovi prijatelji oduševljeno su klicali dok je par izvodio svoju koreografiju. Kada je glazba stala, Baz je blistao od sreće. Napokon je uspio odabrati savršenu točku i zadiviti Jessie. Iha! Uzviknu kaubojka. Kakav sjajan početak večeri! Slažem se, reče Baz. Ipak nešto smo zaboravili. Što to? Zbunjeno upita Jessie. Baz se nasmiši. Naklon.